novo pitanje. Sljedeće pitanje, kaže u njemu eselamu alaikum, alaikum selam, rahmetullahi wa barakatu. Kaže, u predaj koju bilježi Ebu Nuaym, stoji da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam učio ajet, gospodar tvoj će tebi sigurno dati, vola se ufej utika rabbuke fetarda, misli na ovaj ajet u suri Duha. Kaže, gospodar tvoj će tebi sigurno dati, pa ćeš zadovoljan biti. Kaže, učeći ovaj ajet, poslanik sallallahu alaihi wa sallam plakao i govorio, tako mi Allaha neću biti zadovoljan sve dok je i jedan moj sljedbenik u vatri. Možete li mi reći nešto više o ovoj predaji, da li je vjerodostojna, kao i komentar isti, Allah vas nagradio. Znači, ovdje je riječ o tefsiru ajeta, vola seufe ju'tika rabbuke fetarda, znači ajet u suri Duha, i znači hadis koji se spominje u kontekstu ovog ajeta. Odgovor na ovo je, prije svega se vraća na samo tumačenje ovog ajeta. Znači, bukvalna prigoda ajeta znači, gospodar tvoj će tebi sigurno dati, pa ćeš zadovoljan biti. Pa tako mu fesiri prenosi uglavnom ono što je rezumirao Imam Šaukani u svom tefsiru Fetul Qadir, pa kaže, jel, značenja ovog ajeta su sljedeća. Prvo značenje kaže, gospodar svoj će tebi dati fetr, pobjedu, i na dunjaluku, i kaže, وَثَوَافِ الْأَحْرَ i نَغْرَدُ نَحِرَتُ, znači da će ti pobjedu, da pobjedi svoje neprijatelje, da uspiješ sa širenjem vjere, i veliku nagradu na ahiretu, kaže, fatarda, pa ćeš biti zadovoljan. To je prvo značenje ovog ajeta. Znači, ovo prvo značenje ajeta se ne slaže sa onim što se prenosi da je došlo kao u hadisu. Drugo značenje kaže da to znači da ćemo Allah Džašanu dati, da ćemo Allah Džašanu dati, pa će biti zadovoljan. Šta kaže al-haud wa šefa'a? Da ćemo dati al-haud, odnosno izvor na ahiretu, na kojem će se napadati njegov umet, i šefaat, odnosno zauzimanje poslanika, sam poznat je šefaat koji će sve vrste šefaata imati poslanik sa sada na ahiretu, da je to u stvari ono što će Allah Želšanu dati poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Treće značenje se navodi kod mufesira u tumačenju ovog ajeta, da znači u stvari kaže da će mu Allah Želšanu dati, kaže elfe kasrin min lu'lu in abjad, turabuhu misk, da će mu dati, kaže, 1000 dvoraca, vila, kaže, od dragulja lu'lu'a, bijelog je lu'lu'a, kaže, a čija će prašina bit, kaže, poput mirisa miska. I navodi jel Imam Šaukani i kaže, postoji mnoga druga značenja koje su prenijeli mufesiri, a kaže, a vanjsko doslovno značenje ovog ajeta u stvari, i ono kojem on naginje u stvari, da Allah subhanahu wa ta'ala će dati svom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ma yarda bihi, ono sa čime će biti zadovoljan, je hajri dunja od ahire, ono sa čime će zadovoljan biti i od dunjaluka i od ahireta, kaže, a od najvažnijih stvari, od toga je u stvari šta, da će primiti njegov šefaat za njegov umet. A šefaat poslanika sallallahu alejhi ve sellem za njegov umet je poznat, prenesen, jer to je tema za sebe i ona je opširna, da je ne navodimo u detalje. Uglavnom, znači, u principu to su ti stavovi učenjaka u tefsiru, u značenju ovog ajeta, znači otprilike ta tri značenja. Što se tiče Ibn Kathira, on spominje u svom tefsiru, kada govorimo o ajetu, spominje se da se prenosi od Abdullah ibn Abbasa, da je rekao, jel, kada je spomenut, jel, ovaj, da je Allah Džešanu objavio ovaj ajet, vola seufe ju'tika rabbuke fetarda, kaže, Abdullah ibn Abbas kaže, fa'atahu fil dženneti elfe elfe qasrin, kaže, da je poslaniku sallallahu alaihi wa sallam ponuđeno, izloženo,
ono što će biti dato njegovom umetu od, od blaga i od dobrota. I kaže Allah dželešanu objavio ovaj ajet i kaže gospodar tvoj će tebi sigurno dati pa ćeš biti zadovoljan. I kaže Abdullah ibn Abbas kaže pa će mu dati, kaže Allah dželešanu fa'atahu fil dženneti alfa alfa qasrin, da će mu kaže hiljada kasrova, odnosno dvoraca. Kaže fi kulli qasrin ma yanbaghi lahu min al-azwaj wal-khadami, i kaže u svakom dvorcu će biti ono što je neophodno da bude, jel, od, od žena, od sluga i ostalog. Ovaj, ovu predaju bilježi, bilježi Ibn Đarir u svom tefsiru, Ibn Đarir Taberi u svom tefsiru, i kaže kaže Ibn Kathir, kaže hada isnadun sahihun ila Ibn Abbas, kaže ovaj lanac prenosilaca je vjerodostojan do Abdullah ibn Abbasa radijallahu anhuma. I kaže Abdullah ibn kaže Ibn Kathir kaže wa mislu hada ma yuqalu illa an tawqifin, kaže a nešto poput ovog se ne može reći, znači Abdullah ibn Abbas ne može ovo reći, a osim kaže an tawqifin, osim da je to čuo u stvari od poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili od nekog ashaba koji je čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer da, da se tvrdi nešto poput ovog da će biti na ahiretu, to ne može neko od ashaba tvrditi onako od sebe samog, jel, od svog ičtihada. U ovim stvarima nima ičtihada i mišljenja. U ovim stvarima se može samo preniti od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dalje kaže mufesir Suddi, prenosi od Ibn Abbas radijallahu anhuma također, a to je ovo što je zašlo u pitanju, kaže da će, kaže min rida Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže od tog zadovoljavanja da će biti zadovoljan poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže ella yudkhila ahada min ahli baytihi nar, da neće nikoga od njegovih od ahlu bejta, od njegove porodice uvesti u vatru. Također ovo bilježi Ibn Đarir i Ibn Ebi Hatim. S tim da Ibn Kathir nije se osvrnuo na, na vjerodostojnost ove predaje, a na prethodnu je rekao, jel, potvrdio je što, što ukazuje, jel, da, da, da može biti u njoj slabosti. Nisam imao vremena da, da se ja lično vratim na, na ovu predaju, da utvrdim koliko je ona vjerodostojna. Prenosio se Hasan al-Basrija što se tiče ovog ajeta da je rekao da, odnosno gospoda tvoj će tebi sigurno dati pa ćeš biti zadovoljan, kaže to se odnosi, kaže na šefa'a, na šefa'at poslanika sallallahu alaihi wasallam. I kaže ovo se prenosi također od Ebu Džafira Baqira, poznato učenjak od Ehlu Bejta. Također je prenose, imamo učenjaka Begavija u njegovom tefsiru, slično otprilike prenosi od, kao što je Ibn Kathir u svom tefsiru, a to od Ata an Ibn Abbas, da Ata, učenjak Ata Tabin prenosi od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, da se pod ovim ajetom misli na šefaat. Gospoda će tvoj sigurno tebi dati, pa će biti zadovoljan šta to kad šefaat fi ummetihi, da će mu kad će šefaat za njegov ummet, tako da će biti zadovoljan. I kaže, kaže tada ovo, da je ovo stav, odnosno kaže Imam Begavi da je ovo stav od, od, a da se ovo prenosi također od Ali radijallahu anhu i od Hasana al-Basrija. Znači da se misli na šefaat poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naravno šefaat koji je opisan u drugim hadisima. Prenosi se također hadis koji bilježi Muslim u svom sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allahumma ummati ummati wa baka, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao o moj Allahu moj ummet, moj ummet, kaže zaplakao je. Pa Allah dželešanu rekao, kaže ja Džibril idhhab ila Muhammedin, o Džibril idi Muhammedu, faqul lahu inna sanurdika fi ummatik, i reci mu, kaže mi ćemo te učiniti zadovoljni sa tvojim ummetom, kaže wala nesu'uke fihim, i nećemo ti
učiniti nešto nažao i loše za tvoj, znači obilježi muslim u svome sahihu. To je otprilike onaj razimi koji se mogao reći po pitanju tumačenja ovog ajeta, ono najbitnije. S tim znači da ovaj, kako je došlo u pitanju, znači taj rivajet koji je došao u pitanju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao tako mi Allaha neću biti zadovoljan sve dok je jedan moj sljedbenik u vatri, nisam uspio naći da je neko od mufesira rekao, osim što čini mi se da ima to da Imam Kurtubi spominje u svom tefsiru Džamiu al-Ahkam al-Kitab, s tim da ocjenu nisam uspio naći. Znači ono što je pouzdano, što je ispravnije je ovo otprilike što sam do sad naveo, što je navedeno u pouzdanim tefsirima, znači Ibn Đarija, Taberija, Ibn Kesira, Begavija i Ševkanija, a to da se vraća na ova jedna od tri značenja. Znači prvo značenje ajeta وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْدَى, odnosno tvoj gospodar će tebi sigurno dati pa ćeš biti zadovoljan, prvo značenje da se misli da će Allah dželešanu dati pobjedu i uspjeh na dunjaluku i ogromnu veliku nagradu na ahiretu pa će biti zadovoljan. Drugo značenje da se misli na šefaat, znači šefaat za njegov umet. I treće značenje da će mu dati hiljadu dvoraca, kako je došlo u rivajetu, dakle kada je vjerodostojno od Ibn Abbas radijallahu anhuma, a to je jelo od bijelih dragulja, čiji je miris jel poput miris miska, čija zemlja mirisa miska. I druga značenja, znači koja su manje bitna, uglavnom ova su tri poznata tefsira ajeta. I kao što kaže Imam Ševkani, Allah zna najbolje, najispravnije, najbliže je to da se u stvari ovo odnosi na sve ono što će Allah dželešanu, što je dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem od dunjaličke dobrote i od ahiretske za njega i za njegov umet. A to je u stvari najbitnije od toga, u stvari da će se primiti i prihvatiti i dati poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da čini šefaat za svoj umet. Allah zna najbolje.